program upisujemo 20 studenta na budžetu i 10 studenta koji su koji samofinansirajući, odnosno koji svoje školovanje snose sami. Evo od ovih 20, 5 studenta je sa budžeta VOT-a koja je po ugovoru o poslovno-tehničkoj saradnji sa kompanijom Figure Fairs za učenje kroz rad, odnosno za dualni model, i 15 ostaje za klasični. 10 studenta koji budu upisani na samofinansiranju ne ulaze u proceduru, odnosno nemaju prava da konkurišu za dualni program.